Ponovo domaće teme. U Batajnici je otvoren obnovljeni park Mala Milica Rakić, a ministar odbrane Aleksandar Vulin, koji je prisustvovao otvaranju, rekao je da je Milica Rakić simbol stradanja našeg naroda, ne samo tokom NATO agresije, već u čitavom 20. veku i simbol sve dece koje nisu dorasla da prestanu da budu deca.